20 dana od kako je ministar Goran Danilović zatražio od parlamenta da pet najvećih poslaničkih klubova delegira svoje predstavnike za koordinacioni tim koji bi pratio rad MUP-a vezan za održavanje izbora, oglasio se samo Demokratski front. Nećemo učestvovati u radu te komisije. Mi smo jasno saopštili naše stavove oko biračkog spiska. Posao za MUP je vrlo jednostavan. Treba uporediti određene baze podataka. Elektronska identifikacija birača, ona je apsolutno neprimjenjiva i ne znamo mi šta bi radili u toj komisiji. A to je komisija pod kontrolom vlade aktuelnog premijera. Ostali poslanički klubovi ni nakon drugog poziva resornog ministra rukovodstvu Skupštine nijesu se oglasili. Jedino su svoje predstavnike u kontrolno tijelo MUP-a delegirale tri nevladine organizacije CDT, CEMI i MANS. U MANS-u smatraju da partije treba što prije da se izjasne. Mislim da je apsolutno sporno da se već 20 dana ne da nikakav odgovor. Dakle, parlament može da odluči da kroz predstavnike klubova učestvuju u radu tog koordinacionog tijela ili da donese potpuno suprotnu odluku, dakle da ne učestvuje, ali mislim da bi zbog procesa trebalo da informišu MUP što prije o tome, kako bi prosto radna grupa otpočela sa svojim radom. Za MANS je više sporno što ni Državna izborna komisija još nije predložila svog predstavnika. I na tu adresu od Danilovića je stigao poziv kako bi se rad MUP-a u vezi izbornog procesa kontrolisao i učinio javnim. Maraš smatra da češljanje biračkog spiska treba da počne što prije. Svaka inicijativa u pogledu čišćenje biračkog spiska je vrlo dragocjeno. Zato i mislim da treba prosto MUP koordinaciono tijelo da počne sa radom što prije. S druge strane, mislim da i parlamentarne partije koje po zakonu imaju pravo pristupa biračkom spisku i kompletnom sistemu baza podataka MUP-a, da i one treba što prije da počnu da kontrolišu birački spisak. Dakle, jednom zajedničkom akcijom različitih subjekata mislim da se može doći do boljeg rezultata. Problem je sada što de facto ta proces kontrole ne vrši niko. U koordinacionom timu MUP-a biće još i 4 ili 5 predstavnika tog resora zadužena za evidencije i baze podataka. U MUP-u ne očekuju da partije za to tijelo delegiraju poslanike, već stručnjake za tu oblast. Prema našim informacijama neće se još dugo čekati da dvije državne institucije, parlament i DIK, odluče hoće li učestvovati u kontroli rada MUP-a, pa će koordinacioni tim početi sa radom već u prvoj polovini naredne sedmice.